vidio sam i jednu. Ajko, Plamena, ko kupi? Samo šut malo. Ja moram šut. Kolona od Gađuna, Zećo. Zahirović. Zahirovića, načelnika. Zekonja Mustafe Zahirovića, Dovi Travnik Pečuj i Vik Korona, Bahre Gađuna. A to se idemo sa borbom između Bikova Bodačeva. Aj kupi Jablan. Ovoga što pobjedeš. Mirsad Batonjić sa svojim Brezanjom i Armin Kari sa Mledanjom. To će biti sljedeća borba, sljedeći par. E kako će se danas kola ovdje igrati ovdje? Ugovi, kačuni. Uvijek se dobro kola igra, dobro veselje budu. Turniri. Dobra slika, ova viče dobro. Dosta estradnih zvijezda je prošlo kroz kačune i lumove. A i danas zvijezda Grinda. Ja sam mislim Černa. Čovjek koji dobro pjeva, dobro zabavlja. A i dobar je čovjek. Mehka srca, dobre duše. Učesnik, nikad nije kasno. Zvijezde Grinda, pratio sam ga. A i vi ste mnogi. Alen Bešlija, uz pratnju. Harisa Hajdarevića, maestro na kreaturama, legende ovog regiona, pratio mnoge stavlje zvijezde. A tu ima još i ženski vokala, nisu mi prijavljeni. Harise, putanje mi vjena još ko pjeva dama, da ne budu jedna zapostavljene. A gost dana, zvijezda dana, Maja Marijana. Evo i Krajine, Savskoga mosta, Hrustova, Sasa Ferović, i on je došao da podrži braću Kajtaz. Neće vama, neće. Ljudi moji, moramo, imeli smo dvije kartice. Niste koji, ništa ko zrum, to nije privlače, tako je bilo koji zrum. Jesmo, tačno. Ide Đela do crvenu majicu, kako ih ćeš furac? Nek mi Marko izabari. Ma neka budu pripremni Mirsad Batonjić sa svojim Brezanjom i sa Mjedonjom Alvin Karić za sljedeću borbu, sljedeći par. Češ načelnika? Pa Zeću. Zeću, ja ću znači gađu, komši, hajde. Komšija, komšiju. Arajte mi ljavki prst. Neće, imaš tamo komšiju, ovaj, naš komšija. Ja. Pobjeće. Adeli! Brkiću, Boga mi festi tamo na dobitku, unukice kaže, dobio sam unukicu, dobio sam ono što sam želio, neka je sretno i veselo, vidit ćeš još kad za ruku je povedeš kako će to biti, ja znam kako je sad slavlje, ali kakva je radost će biti, da vidimo šta se dešava u Reni, ko će biti bolji, ko će biti jači, ima li Mustafa Zahirević i navijače podršku, pozdravimo publiku. Pozdravimo! A i sa druge strane, ima dosta danasnika Kajnjaca. Pozdravimo i Bahru Gađuna i njegovog bika publiko. Ima i Hercegovine danas došli su, dr. Jozo Perušković i Čendo. Ne odgovaram za stvari. Ovo je jači gađan. Na polju se ne grije. Ja, ima najviće. Ovo je jorno, neki givite. A, Mihaj. Može, može. Meni vjera ne dozvoljava. Udavno. Ne smiješ tako. Rekao mu je vođan určite se ne gleda niče. Evo je borca, djedo, malo. Čučni je, jedan dođe, drugi. Druži se on sa njim, dobro mu. Ljubitelj ovog sporta, koji ne učestvuju sa svojim bikovima. A trebamo spomenuti danas čovjeka Ibrahima Ceru iz Ceka Katovića, to jest iz Tulovića, Banovići. Voli ovaj sport čovjek, voli druženje. Imao je neke u svoje štali dobre bikove bodače i šampione. To je čovjek koji je rukavicama vodio bikove bodače. Ali mi gledamo ovu borbu, ovaj par, Zekonju od Mustafa Zahirovića i Kurana Bahre Gađuna.
Ma nije, pa gledaj koliko je duže na ruku. Ma da. To da, Sonja. Samo što je sit, ovaj način. Danas imamo i vidjet ćete bikove budanče iz Štale Moje Hrvačića, Slavija je u Posušju, Slavija je u Ravićima, krenuo ga na Štale godini. Smiješi se Mujo, svaki mu se brk smiješi, sve pobjeda za pobjedom, ali eto, štaš, idemo dalje, kaže, i kad izgubim, ja idem naprijed. Da li ste rekli od Zahrevića, vi koji pristižete, ili korona, Bahe, Gažuna? Dobro je počeo, tri otborbe. Lavića i Blažević i Petar i Jozo sa svojim rodnjacima Marijanom i Jozunom. Pobjedu, ova će pogleda, otići daleko, Slavića za to. E, kako će Kukan Danijela, kako će Kukan Danijela proći, vidjet ćemo u visokom. Biće to pravi spektakl, ali Putovići, poznati su po rahmetli Hazimu Kariću, ali Seler Mladost, kaže, to je moj uzor, to je moja legenda, čovjek s kojim sam počeo. Seler Karić, 22. 10. je tako, Selere? Vidimo se ako malo da ima jedno lijepo mjesto u koje treba ići često, a to su Putovići, Zenica, Karići, Šabanovići i još mnogi drugi. Tu je blizu Nusret Šido, Slavija sa Jablanom svojim, dobro, čestitamo Nusrete. Mnogi su sumnjali u Jablana, dokazao je u Posušju da nije ono od minute, bila je dobra borba. Ali gledamo ovdje Zekonju, sad u areni, kod braće Kajtar. Mustafe Zahrević iz Novog Travnika i korona Bahre Gađuna iz Kaknja. Koliko ima u prvom krugu? 18 godina, 8. Treća, jel? Digo rep, ima 2 minute. Može li malo podrške, aplauze za ovu borbu, publika zaslužuju! I bikovi vodači, njihovi vlasnici! I može li još jača podrška za ovu publiku? Dobro je borba! Prvi Zekonja ili korona? Je li korona, Kike? Korona, korona! Bahro gađa u Slavi, Bahro! Pozdravimo publiku Pornika! Jedni veliki napol u sobe! Zaslužili su gađuni! Da. Radimo rov slomen malo. Jes, ne vi, Marlice.